Bog svima, ja sam Katarina, imam 27 godina. Prije PwC-a radila sam kao poker dealer, vrlo zanimljiv posao, volim putovati i najdraže putovanje bilo mi je na Tajland. Pozdrav svima, ja sam Dante, radim tu već par mjeseci, uz posao u PwC-u, bavim se slikanjem i unatoč tome se bavim sportom konstantno. Iskustvo zapošljavanja bilo je odlično. Jako mi se svidjelo što su povratne informacije stizale jako brzo i intervjui su bili jako opušteni, ljudi su bili odlični i jako pristupačni, tako da iskustvo je stvarno odlično. Moje iskustvo je bilo glatko i brzo, bio sam zadovoljan sa kako sam sebe pristupio, bilo mi je super znati informacije isto tako jako brzo i sve mi je dosta jasno bilo kad su došle informacije. Najviše se veselim upoznavanju novih ljudi i učenju novih vještina. Ja se isto tako veselim upoznavanju novih ljudi i vidjeti gdje moja karijera počinje zapravo.